Nemojte mi se smijati jer ovo bi prvi puta i nisam neki beatboxer. Pozdrav! Krkane, hvala ti što si surađivao na ovom videu, bio si odličan, svaka ti čast. Ovdje je njegov kanal, pa svi vi koji se još niste pretplatili, pretplatite se, šerajte, lajkajte, komentirajte i vidimo se do sljedećeg videa.